Poslanik PDP-a u parlamentu Srpske Draško Stanivuković tvrdi da okružno javno tužilaštvo u Banja Luci nema niti jedan dokaz protiv njega i negira ono što mu nadležno tužilaštvo stavlja na teret. A to je da sam remetio, ugrožavao javni red i mir, da smo ugrožavali pojedina lica i sigurnost njihovu, među kojima se navodi Rađen Đorđe i Karan Željko, i sporani, govori se o parkingu prostora kod objekta muzeja savremene umjetnosti, sprečavanje koncerta Hari Žinovića. Ovo je ono za što se tereti Draško Stanivuković. Najavio je tužbe protiv medija koje su iznijele lažne optužbe o državnom udaru i nezakonitom ulasku u institucije. To je laž, ja demantujem i molim vas da ne saljate ljagu na rad, lik i djelo jednog omladinca, grupe mladih ljudi i svih aktivista koji se ne samo 300 dana, već godinama bore za normalno, uređeno društvo, usuđujem se reći, za prave vrijednosti koje su prijeko potrebne. Tvrdi da za otkazivanje dočeka nove godine u Banja Luci nije kriv niti on, niti grupa Pravda za Davida. Otkazivanje nove godine nije naša sposobnost da narušimo javni red i mir, nego njihova nesposobnost da vode grad i vode ovu zemlju i da hapse one koje trebaju, a ne da ganjaju nas koji su mirni, dostojanstveni, civilizovani, pošteni. Ponovio je da se protiv njega vodi montiran proces i poručio da će svoju borbu nastaviti. Sa punim pravom i odvažno vam kažem, politički progon, gdje je sve već unaprijed namješteno i gdje vam kadija sudi i gdje vam kadija tuži. A mediji koji zastupaju interese elite, koja je duboko gurnula džepove u sve institucije Republike Srpske, zastupa upravo te njihove interese, a ne interese građana koji slobodno hodaju, koji se bore, koji nažalost ovu zemlju i napuštaju i mnogi koji su već odavde otišli. Iz okružnog tužilaštva su saopštili da se Stanivuković sumnjiči da je u vremenskom periodu od 27. do 30. decembra 2018. godine na teritoriji Banja Luke učestvovao u grupi većeg broja ljudi i podstrekavao ozbiljnom prijetnjom na izvršenje nasilja i ugrozio javni red i mir i sigurnost dva lica.